Dobar dan, pratite par minuta za na portalu Dan. Vođa škaljarskog klana Jovan Vukotić ubijen je u Istanbulu sinoć. Prema nezvaničnim informacijama Dana, ubistvo Vukotića je nastavak obračuna kotorskih klanova, a kako prvi podaci istrage sumnjaju, motiv ove likvidacije je i osveta za ubijene istaknute članove kavačkog klana. Prema nezvaničnim informacijama, zločin se dogodio oko 20 sati i to na očigled Vukotićeve nevjenčane supruge Maše M, koja je u drugom stanju, i maloljetne ćerke. Delegacija Evropske unije zajedno sa diplomatskim misijama država članica Evropske unije u Crnoj Gori izrazila je bojazan zbog funkcionalnosti institucija u Crnoj Gori. Pozivamo sve političke aktere da se uključe u širok i konstruktivan dijalog kako bi se izgradio konsenzus i zajedno radilo na usvajanju i implementaciji reformi koje se odnose na Evropsku uniju. Zabrinuti smo zbog funkcionalnosti institucija i posebno ističemo hitnu potrebu imenovanja sudija Ustavnog suda, članova Sudskog savjeta i Vrhovnog državnog tužioca, kako bi se obezbijedilo pravilno i efikasno funkcionisanje institucija Crne Gore, navode u saopštenju. Nakon smrti najdugovječnije britanske kraljice Elizabete II. Postoje brojne procedure. Tako će današnji dan obilježiti službeno i poluslužbeno obilježavanje smrti britanske kraljice. Kralj Charles i njegova supruga Kamila prenoćili su u Balmoralu, u kom je kraljica preminula, ali danas putuju u London, gdje će novi kralj održati sastanak sa novom premijerkom Liz Truss. Britanska vlada danas će potvrditi dužinu trajanja nacionalne žalosti. Mediji predstavljaju da će vjerovatno, pretpostavljaju da će vjerovatno biti proglašeno 12 dana žalosti od danas do dana nakon sahrane kraljice. Sve vrste goriva od utorka će pojeftiniti, potvrdilo je Dan u više izvora iz naftnih kompanija. Prema do sada poznatim parametrima, cijena euro supera će biti niža za 9 centi i koštaće 1,26 eura po litru. Euro super 98 će pasti za 8 centi na 1,31 euro, dok će euro dizel biti jeftiniji za 2 do 3 centa. Tačan iznos smanjenja cijene za euro dizel znaće se u ponedjeljak, kada Ministarstvo kapitalnih investicija objavljuje nove cijene na osnovu svih dostupnih parametara za obračun. Litar eurodizela trenutno košta 1,58 eura. Prije dvije sedmice dizel je poskupio 12 centi.